violinista Nikola Gligorijević je student master studija. Završio je osnovne studije u Nišu i studirao u Plovdivu, gde je bio honorarni član orkestra državne opere Plovdiv. Klavirijska pratnja Bojan Mladenović je doktorant na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu na katedri na kamernu muziku. Imali su prilike da čuju od Gluka melodiju, od Cezara Franka sonatu za violinu i klavir i od Vladigerova, to je bugarski poznati kompozitor, pesma njihova iz bugarske svite. Pa ovo je moj prvi zapravo recital u životu i baš sam zadovoljan, baš za prvi put, ono, stvarno, prezadovoljan sam. Pretposlednji koncert održan je u koncertnoj sali muzičke škole Stevan Mokranjac. Pokrovitelji manifestacije su grad Vranje i Ministarstvo kulture. Ovogodišnja manifestacija Maj mesec muzike biće završena u petak 31. maja tradicionalnim koncertom povodom Dana muzičke škole koji će biti održan u sali Doma vojske.